Evropski progres je jedan od najvećih razvojnih programa u Republici Srbiji, koji je proteklih godina podržavao održivi razvoj 34 lokalne samouprave na jugoistoku i jugozapadu zemlje, završava se uskoro, a zamijenit će ga novi program Evropske unije EU Pro i vlade Švajcarske Swiss Pro, čiji će koordinator biti Grim Tindal, koji je razgovarao sa gradonačelnikom Novog Pazara Nihatom Biševcem. Grad Novi Pazar će preko novih programa aplicirati sa projektima koji podstiču razvoj planske i tehničke dokumentacije, zamjenu dotrajale vodovodne i kanalizacione mreže i nastavak projekata razvoja geografskog informacionog sistema. Kako je nakon sastanka rekao gradonačelnik Nihat Biševac, grad će raditi na jačanju poslovnih i privrednih udruženja. Osnaživanje klastera jedini je način da naši privrednici obezbede sredstva iz fondova Evropske unije. Udruživanje potencijala, zajednički rad i ideje su provereni način za uspeh u poslovanju i saradnju sa EU. Grad Novi Pazar apliciraće sa projektima koji podstiču razvoj planske i tehničke dokumentacije. Prvenstveno plana detaljne regulacije za kolektore za preradu otpadnih voda, zamenu dotrajale vodovodne i kanalizacione mreže i nastavak projekta razvoja geografskog informacionog sistema. Podrška Evropske unije razvoju opština EU Pro, koja obuhvata i Novi Pazar, podrazumeva unapređenje konkurentnosti preduzeća, poboljšanje poslovnog okruženja i jačanje socijalne inkluzije i društvene kohezije. U fokusu Swiss Pro programa je dobro upravljanje uz socijalnu uključenost i rodnu ravnopravnost.